Oko 500 takmičara iz 37 klubova učestvovalo je na međunarodnom karate turniru Banja Luka Open 2021. Ovo 17. po redu takmičenje odvijalo se u dvije discipline, kate i borbe. Osim takmičara iz Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, takmičili su se i mladi karatisti iz Srbije, Hrvatske, Crne Gore i Austrije. Izuzetno sam zadovoljan i sretan da vidimo veliki broj omladine, djece koji će prikazati vrhunske borbe kao i kate. Mislim da je organizacija samog prvenstva isto tako na vrhunskom nivou, tako da očekujemo jedan dobar sportski spektakl i da svi odu zadovoljni iz grada Banja Luke. Učesnici turnira nisu krili zadovoljstvo što učestvuju na banjalučkom turniru. Za takmičenje su se, kako kažu, dobro spremali. Očekujem možda po neku medalju, a do sada na takmičenje sam išla 4 puta. Mi smo krenuli sa pripremanjem za takmičenje otprilike kada je počela škola početkom septembra. Dosta smo se spremili, imali smo po 3-4 treninga sedmično i ja mislim da smo spremni. Počela sam da treniram sa 5 godina, na početku mi je bio malo dosadan. I onda smo počeli da idemo na takmičenja i to je meni postalo zanimljivo. Sam broj učesnika govori o kvalitetu takmičenja. U gradskoj upravi kažu da podržavaju ovaj turnir, navodeći da je ova sportska manifestacija od izuzetnog značaja za grad. Velika je čast i reći dobrodošli u Banja Luku, najveći grad u Republici Srpskoj, svim mladim sportistima iz Srbije, i Hrvatske, i Crne Gore, i daleke i bliže, kako god nazvali, Austrije, i dakle mnogih zemalja iz regije i šire od toga. To govori da je Banja Luka prisutna na međunarodnoj sceni. Poslao sam mladim ljudima jednu poruku za koju smatram da je važno da u životu ima i pobjeda i poraza, važno je ne odustati, a da sudi ipak sude ravnopravno, neka bolji pobjede, a da se omladin uvijek bavi sportom i da ostajemo ovdje i da živimo. Sljedeće godine turnir stiče punoljetstvo. Sve ove godine uspješno ga je organizovao karate klub Sinđelić. To je klub sa dugogodišnjom tradicijom, dužom od 50 godina, koji ima višestruke evropske svjetske prvake, najbolje sportiste grada Banja Luke, najbolje sportiste Republike Srpske. Da je Banja Luka grad mladih i grad sporta, dokazao je i ovogodišnji međunarodni karate turnir. Uprkos pandemiji, brojni sportisti došli su u grad na Vrbasu kako bi osvojili medalju i uživali u sportu.